Ovog vikenda Zrenjanin će biti domaćin finalnog turnira Vojvodine u basketu 3x3 u organizaciji Košarkaškog saveza Srbije, Košarkaškog saveza Vojvodine i Srednjobanatskog okružnog Košarkaškog saveza kao i grada Zrenjanina. Tim povodom održana je konferencija za medije u multimedijalnoj sali gradske kuće na kojoj je ispred grada Zrenjanina govorio pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura. Kao što znate, u minulom periodu, u skorije vreme, meni jeste grad košarke i priča se o košarci. Pričalo se o košarci početkom godine kad smo imali veliki međunarodni turnir godina. Priča se i ovih dana kada je Aleksandar Stevanović dobio bronzu na svetskom prvenstvu veterana. Priča se i kada je grad košarke u smislu reprezentativnih priprema univerzitetske organizacije u košarci. A boga mi, priča se i o tome da će Zrenjanin biti 2020. domaćin jedne grupe evropskog prvenstva za košarkašice. Ovih dana aktuelna je priča o košarci, o basketu, u saradnji sa Okružnim košarkaškim savezom, Savim parkom. Imamo dve manifestacije koje obuhvataju uzrast od najmlađih do seniora. Dakle, ovaj u parku dešava se besplatna škola košarke za uzrast od 7 do 14 godina. Nešto što se uklapa u naš program razvoja sporta, dakle da se poveća obuhvat sportova koji je besplatan, a time se i je broj dece koje se bave sportom. A na trgu dešava se u godinu, dakle, finalni turnir prvenstva Vojvodine u basketu 3x3. I eto, ovom prilikom pozivam i sve naše sportiste i sve naše sportske organizacije, sportske radnike da se uključe ili kao gledaoci, posetioci stvarno kvalitetnih mečeva u prvenstvu Vojvodine u basketu, ili one najmlađe da se učestvuju u školu, da se uključe u košarke u AJU parku. Nešto više o pomenutom turniru rekao je predsednik Okružnog košarkaškog saveza Dejan Dimitrijević. Na samom turniru će učestvovati 12 ekipa koje su stekle pravo plasmana na ovaj finalni turnir i isto tako vredi napomenuti da najbolje plasirana, odnosno svetski prvaci, ekipa 3x3 Novi Sad Al Vahda, predvođeni sa najboljim igračem Dušanom Domovićem Bulutom, se nalaze na spisku prijavljenih ekipa koje će učestvovati na turniru u Zrenjaninu. Istog dana u Aviv parku biće održana i škola košarke košarkaškog kluba Crvena zvezda za decu od 7 do 14 godina. Svi zainteresovani mogu se prijaviti putem broja telefona 023 521 330.